Na preskonferenciji SDA Sandžaka rečeno je da su nakon završenog izbornog procesa stvoreni uslovi da se formiraju poslaničke grupe, radna tela i komisije u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Osnov za formiranje manjinske poslaničke grupe i u ovom sazivu čine poslanici SDA Sandžaka i Partije za demokratsko delovanje Preševske doline. Na jučerašnjem sastanku ove dve stranke utvrđeni su osnovni uslovi za razgovore sa poslanicima drugih manjinskih partija i poslanicima opozicionih stranaka demokratske orijentacije u vezi formiranja manjinske poslaničke grupe. Osnovni principi se odnose na usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici, uspostavljanje vladavine prava, evropske i NATO integracije, donošenje zakona o ilustraciji i raspuštanje paralelnih struktura vlasti. SDA Sandžaka je legalna i legitimna stranka manjinskog naroda i kao takva nema mogućnost da sama usvoji rezoluciju o genocidu u Srebrenici, ali ima snage da odbije one koji to mogu, a ne žele. Vučić to može, ali ne želi da učini. I zbog toga smo mu rekli, nema s tobom razgovora, dogod ne usvoji rezoluciju genocidu u Srebrenici, ne prekineš ili ne kazniš sve negatore genocida, dok ne prestaneš sa veličanjem ratnih zločina, dok ne kazniš adekvatno one zločince koji su prijetili policajci Bošnjacima iz Priboja i na njihovo mesto ne zaposliš toliko Bošnjaka da to bude, što bi rekli, terapija, da se više to nikada ne ponovi. Mi kao politička stranka imamo obvezu da odbijemo sve beneficije koje nam nude ti velikani, državni velikani. Zašto? Jer ulaskom u razgovore s njima mi bi stvarali krivu sliku, iluziju da je ovoj zemlji sve u redu. Nije sve u redu. I mi ćemo govoriti kao SDA Sandžaka dok postojimo. Dok se god ne desi ta jedna katarza unutar srpskog narodne rukovodstva. Ugljanin je u povodu predstojećeg popisa stanovništva naglasio da su Bošnjaci bojkotom posljednjeg popisa imali ogromne negativne posljedice jer se nisu popisali. Bošnjačko nacionalno vijeće aktivno učestvuje u organizaciji predstojećeg popisa, pa je i sam Ugljanin pozvao sve Bošnjake da se u oktobru odazovu popisu stanovništva. Za A1, Amela Kuč. Poliklinika Ramović otvorila je novu laboratoriju koja se nalazi u ulici Veljka Vlahovića 1 iza dijagnostičkog centra. U službi vašeg zdravlja. Ram laboratorije.